Tradicionalna i stručna priznanja za izvanredna dostignuća iz informatike koja dodeljuje Društvo za informatiku Srbije i ove godine uručena su najboljima. 13. aprila na svečanom skupu u Privrednoj komori Srbije prestižnu plaketu DIS osvojili su za razvijen i izveden informacioni sistem kompanija Telekom za telekomunikacioni informacioni sistem i kulturna mreža projekat Rastko za međunarodni sistem za digitalizaciju knjiga pod nazivom Distribuirani korektori Evropa. Za najbolji portal ili web sajt, web prezentacija dnevnog lista Politika. Takođe, žiri je pohvalio web sajt Sokobanje koji je pokrenuo, dizajnirao i održava Saša Stojanović, profesor geografije. Takođe, nagrađene su i internet prezentacije dnevnog lista Politika i grada Sokobanje. Evo je sad. Web portal Sokobanje na adresi www.soko-banja.org, inače autorsko delo Saše Stojanovića, profesora geografije, je pohvaljeno od strane Društva za informatiku Srbije. Naime, Saša je svoj internet portal prijavio na konkurs Društva za informatiku Srbije za dodelu plaketa za 2007. godinu, a kako je njegov rad ocenjen visokom ocenom, internet prezentacija Sokobanje i autor doživjeli su veliki publicitet. Saša Stojanović je pozvan da 13. aprila u Privrednoj komori Srbije održi prezentaciju svog sajta, a osim portala Sokobanje, na prezentaciji su predstavljeni i projekat Telekoma Srbije, zatim RB General Economic System, odnosno sistem za satelitsko praćenje vozila i internet sajt Politike. Ovom događaju prisustvovao je veliki broj akreditovanih medijskih kuća, pa su svi istaknuti doprinosi u razvoju informatike u 2007. godini dobili na još većem značaju, ističe Stojanović. Iza tog sajta ne stoji niti opština Sokobanje, niti organizacija za turizam, kulturu i sport, već da je to znači čisto moj autorski projekat, što su oni pohvalili kao jedan izuzetan kuriozitet koji se ranije nije dogodio. Dakle, zbog tako dobrih renomea koje je sajt postigao, dobili smo podršku Ministarstva turizma i trgovine, a dnevni list Politika odlučio je da na njihovom portalu oglasi i reklamira jedno duže vreme naš sajt, koji je osim njih dobio i podršku Skupštine grada Beograda, reklamira ga zvanična prezentacija grada Beograda, Novog Sada i sada su se u tu priču uključili svi. Stojanovićev sajt je predstavljen i u emisiji Interface Radio televizije Srbije, kao i na televiziji Fox i Radio televiziji Vojvodine. On je prezadovoljan postignutim uspehom jer, kako kaže, pohvale viših instanci ukazuju na to da pravi kvalitet kad-tad ispliva na površinu. U nekoj narednih emisija ja bih volio da vam predstavim pored računara, znači sve servise koje pruža taj sajt građanima koji dakle mogu tu da učestvuju pisanjem i dodavanjem novih vesti, mogu da oglašavaju svoje smeštene kapacitete, stanove, apartmane, sobe za izdavanje, što je ovih dana izuzetno traženo i atraktivno. I još dosta drugih interaktivnih servisa koje ovaj sajt građanima pruža. A ukoliko želite da i sami pogledate šta internet portal Sokobanje nudi, podsjetit ćemo još jednom. Nalazi se na adresi www.soko-banja.org.